iz analize stanja bezbednosti saobraćaja, možemo reći da je u prethodnih mesec dana, odnosno od kad smo se zadnji put videli na konferenciji za medije, stanje bezbednosti saobraćaja povoljno. U tom periodu bilo je 16 saobraćajnih nezgoda evidentiranih, 6 sa materijalnom štetom i 10 sa nastradalim licima. Dva lica su u saobraćajnim nezgodama zadobila teške telesne povrede, a 8 lake. Radi upoređenja, u istom periodu prošle godine bilo je 19 saobraćajnih nezgoda, 11 sa nastradalim, nažalost dva lica u tom periodu su izgubila život, 4 su bile lica sa teškim telesnim povredama, a 9 sa lakim telesnim povredama. U tom smislu stanje je bolje. U prethodnih mesec dana policijska uprava u Pirotu, odnosno odeljenje saobraćajne policije, sprovela je više akcija pojačane kontrole saobraćaja o kojima smo izveštavali kroz saopštenja. Road Pole Safety Days, akcija se odnosila na otkrivanje prekršaja nepoštovanja brzine. Osma centralna akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju od 26. i 27. septembra. Ona je bila usmerena na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila i sprovedeno je 4 akcije pojačane kontrole učesnika u saobraćaju policijske uprave u Pirotu. Ono što je veliki je broj prekršaja u svim tim akcijama, ono najbitniji prekršaj i oni koji predstavljaju najveći rizik za izazivanje nezgoda u periodu od prethodnih mesec dana, otkrili smo 77 lica koja su upravila vozilom pod dejstvom alkohola. Bilo je 5 nasilničkih vožnji, znači da je izmereno stanje alkohola preko 2 promila, i 18 lica koja su upravljala vozilima pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Ukupno znači 95. Od ovih lica 28 je zadržano u prostorijama policijske uprave u Pirotu do istraženja najduže 12 časova. Takođe, 19 puta smo uočili i sankcionisali prekršaj vezan za upravljanje vozilom bez vozačke dozvole, bez jedne kategorije, ili 2 puta je bilo vožnje u vreme izrečene mere zabrane upravljanja saobraćaja. Trenutno, ono što je najbitnije, i u tome smo dali saopštenje, u toku je međunarodna akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju u okviru saradnje sa Europskom mrežom saobraćajne policije Road Pole. Usmerena je na otkrivanje prekršaja nepropisnog korišćenja mobilnih telefona tokom vožnje, nepropisno korišćenje audio, odnosno video uređaja, to kad su u pitanju pešaci, znači na pešačkom prelazu i tako dalje, nekorišćenje sigurnosnih pojaseva od strane vozača i putnika u motornom vozilu za vreme vožnje, i ono što možemo reći, ono traje do 15.9. znači do nedelje, a u prva 4 dana otkriveno i sankcionisano 240 ovakvih prekršaja. Ono što je meni bitno, želim posebno da napomenem jednu pojavu koja predstavlja izuzetan rizik za nas, i bitna je, od početka 2023. godine dogodilo se 18 saobraćajnih nezgoda u kojima su učesnici biciklisti. 7 vozača biciklista je zadobilo teške telesne povrede, a 11 lake telesne povrede. Da kažem, radi se o izuzetno ranjivoj kategoriji učesnika u saobraćaju i mi ćemo u narednom periodu nastaviti sa pojačanim aktivnostima na sankcionisanju prekršaja koje čini ova kategorija vozača ili koja se čini prema njim.